Srbija je danas zemlja koja realizuje jedan od najvećih projekata u oblasti energetike, Transbalkanski koridor, a zajednički interes je da se povezujemo sa regionom, kaže potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović posle sastanka sa upravom Elektromreže Srbije. Da bi Srbija mogla da bude najvažniji tranzitni koridor u energetskoj infrastrukturi, MMS mora da posluje najbolje što može, poručila je ona. Navela je da je to jedno od najboljih preduzeća u odnosu na sva preduzeća u energetici Srbije. Posle sastanka sa upravom MMS-a, Mihajlović je rekla da će se u oblasti energetike povezivati sa celim regionom. To je, naglašava, važno za sve građane naše zemlje, ali je isto tako važno i za region. Za Elektromrežu Srbije je rekla da je preduzeće koje će doneti samo dobro u razvoju energetskog sektora Srbije, kao i da je to preduzeće vrlo jasno pokazalo da je stub stabilnosti i regionalne povezanosti u oblasti energetike. Ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić izjavila je da nisu tačne informacije da su hiljade zaposlenih u agencijama ostale bez posla i rekla da podaci Centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja kažu da je od izbijanja pandemije do danas bez posla u toj delatnosti ostalo oko 670 ljudi. Matić se osvrnula i na problem izdavanja polisa osiguranja turističkim agencijama, rekavši da je zahvaljujući posredovanju ministarstva i bivšeg ministra Rasima Ljajića do sada 7 agencija dobilo polise. Ona je naglasila da je potrebno da se nastave razgovori između turističkih agencija i ministarstva, pošto se ta delatnost suočava sa velikim gubicima. Procenjuje se da su gubici domaće turističke industrije, ali i ugostiteljstva i sektora organizacije događaja oko 1 milijardu evra. Matić je dodala da će prioriteti u radu biti rad na sanaciji problema izazvanih pandemijom. Od 1. januara bit će na raspolaganju još 100.000 turističkih vaučara, a radit ćemo i na infrastrukturi. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosit će danas 117,57 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na juče, objavila je Narodna banka Srbije. Dinar će prema evru imati istu vrednost na mesečnom nivou i u odnosu na početak godine, dok će na godišnjem biti slabiji za 0,1%. Savet Ruske federacije, gornji dom Ruskog parlamenta, ratifikovao je sporazum o zoni slobodne trgovine između Evroazijske ekonomske unije i Republike Srbije, sporazumom koji je zvanični Beograd potpisao u Moskvi 25. oktobra 2019. Definisana su glavna pravila u trgovini između država članica i Srbije u skladu sa standardima Svetske trgovinske organizacije. Dokument obavezuje strane potpisnice da liberalizuju međusobnu trgovinu u skladu sa odredbama sporazuma i pravilima sa ciljem uspostavljanja režima slobodne trgovine između EU i njenih država članica sa jedne i Srbije sa druge strane.